Rekonstruiše se površina od 62 kvadratna metra na krovu konaka Jovana Obrenovića, koji ima status kulturnog dobra od velikog značaja. Sredstva od 299.000 bez PDV-a obezbeđene su iz budžeta grada. Vršit se hidrozalacija na delu kroba gde se pojavilo prokišnjavanje i postavljanje kondor traka sa preklopom. Trake će se postaviti preko postojeće daščane podloge, a prethodno će biti potrebno pažljivo da se skine pokrivač u turske čeramide. Posebna pažnja inače bit će obraćena na izolaciju oko dimnjaka gde je i došlo do prokišnjavanja. U vođenju konzervatorskog nazora uključit će se arhitekta Rajko Čubrić iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture u Kraljevu, koji je do sada obavljao nazor nad svih konzervatorskim radovima koji su izvođeni na konaku Jovana Obrenovića radove izvodi samostalna građevinska radnja Guberevci Ljiga, biće završeni do 20. decembra. Pre dve godine izvrženi su radovi na preprokrivanju krova s prednje stranje donacijom doktora Cvetka Jovanovića. Konak gospodara Jovana Obrenovića u Čačku je posle crkve najstarija sačuvana građevina, a 1979. godine proglažen je za kulturno dobro od velikog značaja.